Nije među prvih 100. Prvi teniser sveta Novak Đoković trenutno zauzima 130. mesto u ATP trci u kojoj se računaju isključivo bodovi koji su osvojeni od starta sezone i koji na kraju odlučuju ko će igrati na završnom Mastersu u Dubaju. Ipak treba napomenuti da Novak igra ne samo jednom turniru ove sezone. On se takmiči u Dubaju gde je poražen u četvrtfinalu od Jiržija Veselskog.